Dobar dan, dragi ljudi, moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaksu i danas odgovaram na pitanje drage gledateljice kako se nositi s pritiskom. Naravno, postoji pritisak u privatnom i poslovnom životu, ja ću danas odgovarati na temu kako se nositi s pritiskom u poslovnom životu, ali svakako neki od tih savjeta vam mogu koristiti i za neke privatne teme i privatne situacije. Svi smo se mi našli u situaciji da nam poslu nam netko stvara određene probleme, da se ne osjećamo dobro, da imamo posla sa teškim, kompliciranim, zahtjevnim sugovornicima, da neki ljudi od vas nešto očekuju, a istovremeno sami nisu u stanju te iste poslove obaviti, da vas možda navode na neke zadatke koji nisu dobri za vas ili nisu dobri za klijente ili nisu dobri za neke druge kolege. Možda vas tjeraju da napravite neki posao ispod kojeg se ne želite potpisati, a morate. Ja se uvijek sjetim jedne situacije na radionici gdje jedna gospođa potpisivala papire da je meso koje se plasira negdje ispravno, a nije bilo. Naravno, ne možemo reći o čemu je točno riječ, ali gospođa je imala značajne psihičke probleme zbog te teme. Osjećala se vrlo loše i bila je pod stalnim strahom zbog toga. Naravno, ni ona nije rekla detalje na toj radionici, ali znamo koliko može biti štetno kada se nađemo u okolnostima koje nam ne odgovaraju i kada se stvori pritisak na koji niste računali. Mi na posao obično idemo s nekom dobrom voljom. Dakle, vi udružujete svoje znanje, svoje sposobnosti, svoje iskustvo, svoje vještine, kako biste ostvarili nešto za klijente, kako biste ostvarili nešto s tržištem, a naravno kako bi poslodavci imali određenu korist, a samim time vi primili određenu naknadu za rad, to jest plaću. Ono što moramo tu uzeti u obzir, da kakve god okolnosti bile, vi morate biti svjesni da ste vi potpisali ugovor o radu, dakle sporazumjeli ste se s poslodavcem da ćete raditi točno na određeni način, odnosno pristali ste na tu vrstu dogovora. Ono što ja često čujem, a i sama sam bila prije u takvim situacijama kada sam radila za neke poslodavce, da sam stalno imala osjećaj ja i oni. Dakle, imala sam osjećaj kao da je moj svijet jedno, a njihov svijet potpuno nešto drugačije. Ono što nisam tada shvaćala je činjenica da sam ja sama svojevoljno, sporazumno, svojim potpisom pristala sudjelovati u toj cijeloj priči. Nekada je to jako teško prihvatiti ljudima, a s druge strane svi se borimo za egzistenciju i znamo koliko je danas teško pronaći odgovarajući posao. Odnosno, svjesni smo okolnosti da veliki broj ljudi je dobio otkaz, evo sada u koroni, isto tako prije bila ona gospodarska kriza, pa se isto dogodilo. Dakle, mi ne znamo na koji način i kako promijeniti okolnosti, a istovremeno nas je strah pustiti to sve što imamo jer ne znamo što nas čeka u budućnosti. Zato mnogi ljudi ostaju na poslovima koji im ne odgovaraju, zato mnogi ljudi ostaju u privatnim okolnostima gdje se dosta teško snalaze ili gdje oni trpe ili gdje je njima teško. Zato što ne znamo što slijedi iza toga. Odnosno, nema nikakvog jamstva, nema garancije da ako odete s tog posla ili iz neke privatne situacije, da će poslije toga biti za vas neki bolji život. Bilo bi idealno da nam netko može obećati ako riješiš to, to i to, dogodit će se automatski ovo nešto drugo. Međutim, takve pogodbe nema. Potrebno je povjerenje u život, potrebno je vaš osjećaj da ako odaberete sebe, da će se stvari posložiti najbolje za vas. I to je upravo ono što je mnogim ljudima jako teško. Prvo, im je teško odabrati sebe, a i ne mogu povjerovati da će se stvari složiti najbolje za njih. Onda neki kažu, pa da, lako je tako raditi i činiti kada imate neko zaleđe ili kad imate neke okolnosti s kojima ste sigurni i onda možete eksperimentirati u životu, možete ulaziti u avanture koje kakve životne i onda pustiš sve, kaže, lako se zabavljati. Međutim, kada nam je teško i kad imamo pritisak, kad imamo osjećaj da je bezizlazna situacija, onda volimo zakočiti ili voziti pod ručnom ili jednostavno se paraliziramo i činimo ono što je netko rekao da je dobro za nas
ili ono nešto što nas je netko uputio da trebamo činiti, i onda to činimo bez razmišljanja, kao da je sve u redu, a zapravo ništa nije u redu, i tako živimo iz dana u dan i čekamo da se nešto promijeni. I to je zapravo obuhvaćeno onom izrekom, vi stvarno živite ili samo postojite. Ako samo postojimo, to znači da smo tu, čekamo da se dogodi neka okolnost, pa da mi nešto učinimo, ili čekamo da nas netko pomjeri, da nam netko nešto kaže, i jednostavno čekamo drugo jutro, čekamo večer, čekamo vikende. Moram priznati da sam ja neko vrijeme u svom životu, radeći u jednoj agenciji za tržišne komunikacije, čekala vikende. Pa je se svelo na to da živim za petak poslije podne, jedno sam se veselila jer je sutra subota, ali onda već u nedjelju, ujutro bih razmišljala da je nedjelja, pa onda nedjeljom dolazi, do nedjelje dolazi ponedjeljak, pa mi već nedjelja nije odgovarala. A onda u onoj krajnjoj točici, kad već stvarno mi je bilo jako, jako teško, negdje prije dok što sam dala otkaz, mi je čak i subota bila problem jer sam znala da je sutra nedjelja, a nakon nedjelje dolazi ponedjeljak. Dakle, smiješno i nepotrebno. I onda kad se odmaknete od te situacije i kada prekinete tu začaranu igru, i to bude iza vas i prođe, nakon nekog vremena se smijete sami sebi i ne možete vjerovati kolike tjedne ste proveli iščekujući petak, i ne možete vjerovati da je potrebno tako živjeti, i ne možete vjerovati da vas je netko uvjerio da vas treba biti strah od toga hoće li vam netko nešto reći na poslu, hoće li vas netko opomenuti, hoće li vam netko dati plaću, ili ćete možda dobiti otkaz, ili će možda biti neka nepravda, ili će se dogoditi ko zna što drugo, nešto neočekivano, i vi sad trebate biti pripremljeni na tu neku nezgodu koja sigurno slijedi. Naravno, to nije život i to nije posao, ali kada ste tako odgojeni i kada mislite da je to jedina sudbina koja vas očekuje pa sve do kraja vašeg radnog staža, onda mi ne mislimo da može biti bolje. I ne mislimo da netko drugi živi nešto drugačiji život i jednostavno budemo zaslijepljeni kao one sitne životinjice ili velike kada se nađu pred svjetlima auta, nažalost, na cesti. Dakle, stanemo, paraliziramo se i ne znamo što ćemo dalje. Evo, baš neki dan kad sam prolazila autom, naišao je mali ježić i u principu na vrijeme smo ga vidjeli, ali je ježić kad je ugledao svjetla toliko usporio, ne znate kako ježevi dosta brzo trčkaraju, dakle on je toliko usporio zato što su mu smetala svjetla, naravno stali smo, ježić je prošao, ali nije mogao pod tim pritiskom svjetla funkcionirati normalno kao što je njemu prirodno njegovo kretanje. Tako i mi pod tim nekakvim neprirodnim okolnostima, nas to toliko obuzme da se počnemo ponašati drugačije, jednostavno ne primijetimo da nam se nešto događa. Ja se sjetim toga kada sam radila u toj agenciji, što ne znači da je agencija loša, samo je bilo loše meni unutar tih okolnosti. Nekom drugom je bilo savršeno, nekome drugome ko se bolje uklapa u te okolnosti i kome je to prirodnija situacija za njihov karakter, njihovo znanje, njihove vještine, dakle to postoje ljudi koji jednostavno su rođeni za takvu vrstu posla, ali ne u smislu znanja i vještina, nego su rođeni za takve pritiske. E sad, vi možda niste, ali ja se sjećam, jedan dan sam uzela maskaru da si namažem trepavice i shvatila sam da su mi se jako prorijedile, ono skoro pa da pola trepavica nije bilo. I onda sam shvatila da sa mnom nešto nije u redu, a onda sam uočila da mi nedostaje i pola kose na glavi, u smislu da se toliko kosa prorijedila, ja nisam primijetila da se nešto događa. Dakle, bio je problem sa štitnjačom konkretno, koja je naravno zbog stresa definitivno počela jako loše raditi, odnosno usporeno, zbog čega sam imala neke probleme. I tako mi sebe dovedemo do mnogih zdravstvenih tegoba. Dovedemo se do toga da se pitamo, pa ono, je li to normalno, jer ja trebam svoje zdravlje davati za to. I to je kad je pritisak, jako je teško se snaći. Ali morate negdje podvući crtu i odabrati sebe. Dakle, možete imati dva izbora. Jedan je mijenjajte posao ili otvorite svoju firmu i stvorite uvjete kakvi vama odgovaraju, a drugi je mijenjajte sebe. I to sam već u mnogim videima govorila, jedina osoba koju vi možete promijeniti ste upravo vi.
Mi nemamo pravo mijenjati druge ljude i nemamo pravo očekivati da će se neki drugi ljudi promijeniti prema našim kriterijima. Mi nemamo ni tu mogućnost, odnosno tu moć, ali nije ni lijepo, jer svatko od nas ima pravo u životu stvarati život kakav želi i samim time sebi stvara nekakve okolnosti i lekcije koje mora proći. Mi nismo ti koji trebamo u tome sudjelovati, već vi trebate voditi brigu o vlastitim lekcijama i vlastitoj slobodi. Prva stvar koju trebate razmišljati ako ste odlučili mijenjati sebe jer ne želite mijenjati posao ili ne želite pokretati vlastitu tvrtku. Dakle, prvo i osnovno, u svakoj neugodnoj situaciji se nalazi nešto pozitivno. Pokušajte staviti fokus na to pozitivno. Sjetite se što možete napraviti s tom plaćom. Sjetite se što vam je ugodno na poslu. Sjetite se čemu se veselite. Dakle, na koji način vam taj posao pomaže da se osjećate bolje u vlastitom životu? To može biti varijanta da si s tom plaćom nešto kupite ili da nešto ostvarite za vlastitu obitelj ili da, ne znam, štedite za neki projekt koji planirate pokrenuti, da jednostavno pronađete nešto dobro u svemu tome što će vam koristiti za neku vašu budućnost. Dakle, postavite si pitanje koji su blagoslovi, odnosno koji darovi se kriju iza te situacije. Kao što ne postoji najgori čovjek na svijetu koji nema ništa pozitivno, tako ne postoji ni najgori posao na svijetu koji nema ništa pozitivno. Sjećam se jedan put, neko je podijelio na društvenim mrežama i onda kaže: vi mislite da je vaš posao katastrofa, onda je bila fotografija nekih ljudi koji hodaju od čovjeka do čovjeka na istraživanju i provjeravaju kakav učinak imaju dezići, odnosno kako dezodoransi utječu na taj ono smanjeni miris znoja. Tako da ono guraju jel svoje glavice pod nečiji pazuh i ono pokušavaju utvrditi kakav je miris. Naravno, to se vjerojatno danas baš i ne radi na takav način, ali je bila točno onako prikazana fotografija da ima i gorih poslova. Naravno, ovo se samo malo šalim, nije ideja da vi kažete ima i gore, postoji i gori slučaj od mog, nego samo malo da se nasmijete i da se sjetite da treba u svemu pronaći nešto lijepo i nešto što vas može razveseliti. Druga stvar koju se trebate pitati je što ja učim iz ovog pritiska. Dakle, što je meni ovdje lekcija koju ja moram svladati? Najveći problem s lekcijama je u tome što vi možete promijeniti posao, ali ako niste naučili lekciju, vama će se lekcija ponoviti najvjerojatnije još u gorem obujmu, odnosno bit će još teža i tada ćete lekciju morati svladati. Nama se lekcije inače, barem ja tako vjerujem, u životu ponavljaju na način da to pomalo ide u kontinuitetu sve jače i jače, jer ako vi ne čujete mali znak i malo kucanje u svom životu, onda vam netko počne lupati divljački po vratima u nekom trenutku. Dakle, osluhnite dobro i dobro pokušajte razmisliti što vi iz toga učite. Možda se učite strpljenju, možda se učite fleksibilnosti, možda se učite komunikaciji s teškim sugovornicima, možda se učite izboriti za sebe, možda se učite zahvalnosti. Znači, probajte vidjeti što je tu za vas bitno da naučite kroz taj posao i onda odlučite krenuti dalje ili na tom poslu sa drugačijim stavom ili jednostavno promijenite posao ili izgradite vlastiti posao. I treća stvar je, možete li vi nešto poduzeti? Odnosno, postoji li kakva aktivnost koju vi možete učiniti kako biste se iz toga izvukli? Ako ne postoji nikakva aktivnost, a vi ste stvarno istražili sve opcije, onda jednostavno odlučite biti nešto pasivniji. Dakle, postoji, naravno, to je malo i manipulacija, da odlučite na poslu se primiriti, da ne budete u lošem raspoloženju, da ne gnjavite, da ne radite, dakle, da ne privlačite pažnju na loš način. Ono što sam ja radila loše, davno, jel? U tim nekim svojim situacijama je da sam stalno nešto sugerirala što bi mi u firmi mogli bolje. I naravno da je to bilo prepoznato kao moje filozofiranje, odnosno kao neka moja ideja da stalno nešto upućujem što nije dobro.
Moja ideja je bila da kažem što bismo mogli bolje i uvijek sam imala prijedlog što možemo bolje. Ali nezrelim šefovima je to signal da oni nešto rade krivo. I onda vam oni sugestiju ili prijedlog ne doživljavaju kao priliku za razvoj, nego doživljavaju kao izrazito negativnu kritiku. Pa ako ste vi osoba koja stalno sugerira poboljšanje i vidite da nekome to ide beskrajno na živce, onda to prestanite činiti, primirite se, jer ne vrijedi vam stavljati prijedloge i ideje nekome ko to doživljava kao napad. Dakle, nećete ništa postići, iako je vaša namjera bila jako dobra. I to morate isto naučiti u životu. Dakle, ne znači ako je nešto dobra namjera i vi to radite s nekim onako povjerenjem da će to netko shvatiti, ne znači da će to stvarno tako i biti. Jer vi ste odgovorni za svoj dio ponašanja i za svoje namjere, a druga osoba reagira i misli iz svog stupnja svijesti. I vi to ne možete promijeniti. Dakle, vi jedino možete onda biti potpuno u kontroli nad cijelom situacijom da vi možete neke stvari poduzimati mimo odobrenja druge osobe. A to najčešće možete u vlastitom poslu ili u tvrtkama gdje vam se stvarno daje neki viši stupanj slobode gdje to stvarno možete učiniti. Ako ste se sve ove tri stvari pitali i shvatili zbog čega vam ovo služi u životu, e onda trebate si nekako malo pomoći da se osjećate bolje jer ste odlučili mijenjati sebe ako niste odlučili zatvoriti vrata toj priči. Prva stvar koju možete napraviti je da unesete neke promjene u vlastiti život. Počnite se baviti nekim sportom, počnite se, ne znam, baviti nekim novim hobijem, upoznajte neke nove ljude, družite se na drugačijim mjestima, počnite činiti nešto što niste radili, ne znam, promijenite frizuru, stil odjevanja, odnosno što vama odgovara, čime se vi možete baviti. Dakle, napravite neku promjenu. Mozak vam jako voli izazove. Ne znam, počnite učiti strani jezik, automatski vam se otvori potreba da počnete učiti nešto, neki novi program na računalu, automatski upoznate nove ljude, automatski imate novo mjesto za druženje, automatski imate nove priče i tako vam stvari idu. Dakle, obično kad se događaju neke promjene, te promjene idu u nizu i više stvari se dogodi odjedanput. Ali to je samo u onom trenutku kada mi odlučimo da ćemo nešto po tom pitanju činiti. Bitna stvar isto tako je ne preskačite odmor. Bez obzira je to vaš dnevni odmor, dakle neka pauza na poslu, nemojte koristiti za frustrirajuće razgovore s kolegama, nemojte koristiti za oklapanje s prijateljima što vam se upravo dogodilo na poslu, nego to iskoristite za nešto lijepo. Ako nemate s kime razgovarati o tom nečemu lijepom, e onda uzmite knjigu, uzmite nekakav YouTube, nekakav sadržaj, uzmite nešto što će vas potaknuti na nešto dobro, ne znam, meditirajte, odmorite se u parkiću, kupite si nešto zdravo za pauzu, dakle, koristite vrijeme za sebe na najbolji mogući način. Isto tako ne preskačite odmor, ne samo u danu, nego i vikende, naspavajte se, odmorite se, skupite energiju. Ono što sam ja tada davno radila pogrešno je da sam cijelo vrijeme bila fokusirana na to. I onda ono, potpuno čovjek zaboravi i pojesti nekakav zdrav obrok koji će vam pomoći da se držite hrabro. Jer pazite, i to što mi unosimo u svoje tijelo značajno utječe na naše reakcije i na naš stav prema onome što se događa. Dakle, nemojte se koristiti nekim stvarima koje će napraviti instant zadovoljstva, tipa čokoladica ili slično, nego napravite nešto što će dugotrajno i dugoročno utjecati na to da se možete lakše nositi s pritiskom. I naravno, postoji neki biljni preparati koji vam sigurno u tome mogu pomoći. Tu su naravno i vitamini, tu su i neke stvari, dakle nekakvi dodaci prehrani koji mogu pozitivno utjecati na to kako se osjećate i kako ćete se nositi s nekim situacijama. Mi kad smo umorni, mi ne možemo ništa. Kad ste iscrpljeni, ne možete ništa. Dakle, pod pritiskom tog tipa koji je fizički, dakle umor i iscrpljenost, vaš organizam jednostavno mozgu daje krive signale i mi ne možemo napraviti prave izbore. Dakle, to ja uvijek kažem. Ako ne znate što ćete jer vam je muka od svega, onda nemojte činiti apsolutno ništa. Dakle, morate biti u nekoj formi, morate biti u nekom elementu da biste donijeli ispravne odluke. I ono što je isto tako jako bitno, za kraj bih rekla, je da ostanete mirni neovisno o tome što vam se događa. Sjetite se igrača pokera
kako oni ostaju mirni, mirnog lica, iako nisu sigurni u kojem smjeru ide igra, a možda jesu, ali opet ne pokazuju uzbuđenje nikako, tako i vi pokušajte ostati mirne, uravnotežene energije, duboko dišite, meditirajte, molite se, zahvaljujte, prakticirajte neku od tehnika osobnog razvoja koja će vam pomoći. Jednostavno shvatite da je to nešto što se događa, ali to nije nešto zbog čega biste se vi trebali osjećati loše. Jer, pazite, u danu vam se vrlo malo stvari stvarno dogodi i vrlo malo u životu ima događaja koji su katastrofalni, ali mi veći dio godine razmišljamo loše o mogućim posljedicama, o mogućim ishodima. Dakle, život se događa, istina je, ali nema toliko aktivnosti i puno događaja koji su tako tragični koliko mi život napravimo sami sebi takvim. Dakle, birajte sebe, birajte okolnosti, odaberite nekakav drugačiji pristup. Nemojte dopustiti da vas taj pritisak samelje. Nemojte dopustiti da vas to pojede i da na kraju jedino što imate od dana je činjenicu da vam je teško prošao. Dakle, odaberite drugačiji način razmišljanja. Ako to ne možete u ovom trenutku, onda je bitno da promijenite posao i nađete nešto drugo. Naravno, ako niste ništa naučili, već sam rekla, dogodit će vam se nova prilika za učenje, ali nije ni to smak svijeta. Dakle, mi smo tu zbog učenja, mi smo tu da svladamo neke lekcije i pokušajte život doživljavati kao igru, a ne kao pritisak. Hvala vam puno što pratite YouTube kanal. Ako se niste još uvijek pretplatili, pretplatite se. Hvala svima koji su se već pretplatili i svima koji mi šalju pitanja u inbox. Ako imate bilo kakvo pitanje, dobrodošlo je na elvira@filax.hr. I naravno, ako želite individualne konzultacije, bit će mi drago da se vidimo online. I naravno, tu sam za sva vaša pitanja vezana za poslovni i osobni razvoj. Hvala vam puno.